Pazi sad, ono što se dešava na polju vojne tehnologije često prolazi ispod radara javnosti, ali povremeno se pojavi nešto što se menja. Rusija je rasporedila, primenila borbeni sistem koji je prema rečima američkih vojnih analitičara ostavio Zapad u šoku. I nije reč o običnom oružju, ovo je sistem koji doslovno menja pravila igre u strateškoj odbrani. Govorimo o sistemu A-235 i da budemo odmah jasni, ovo nije priča o nekom novom projektilu ili običnom raketnom sistemu. Ovo je celokupna mreža odbrane koja je, kako se navodi u izveštajima američkog časopisa Military Watch magazina, bez premca u svetu. I kada to kažu američki stručnjaci, koji inače nisu skloni hvaljenju ruskog naoružanja, onda to nešto znači. Od 2019. godine ruski sistem A-235 je postao glavna karika u strateškom sistemu protivraketne odbrane zemlje. Razvijen je sa jednim ciljem, da zaštiti Moskvu, ali i druge ključne objekte. Ne od običnih pretnji, već od interkontinentalnih balističkih raketa, hipersoničnog oružja i oružja baziranog na satelitima. To je onaj nivo pretnji o kojem obični ljudi i retko razmišljaju, ali koji državni vrhovi ne mogu da ignorišu ni sekunde. Ljudi, i tu dolazimo do ključne stvari. Procenjuje se da A-235 ima najduži domet udara od bilo kojeg operativnog sistema protivraketne odbrane na svetu. Njegovi presretači su sposobni da pogode ciljeve udaljene stotinama kilometara na visinama koje dosežu svemir. Da bi vam to bilo jasnije, veruje se da je njegov efektivni domet udara na određenim putanjama prelazi 1000 kilometara. To je ogromna udaljenost. Iako, mora se reći, zbog visoke tajnosti sistema još nije dobijena zvanična potvrda za te brojke. Ali evo što je posebno zanimljivo. Sistem S-500, koji je rangiran ispod A-235, ima domet od 600 km, dok konkurentski američki THAAD, koji je nedavno prošao borbena testiranja na Bliskom istoku, može da pogodi ciljeve na udaljenosti od samo 200 km. Poređenje je više nego jasno. Međutim, ono što ovaj sistem čini zaista posebnim nije samo domet. A-235 je stupio u borbenu dužnost nakon uspešnih testova sa mobilnog lansera 2018. godine. Tada je počeo da zamenjuje elemente zastarelog protivraketnog odbrambenog sistema A-135 oko Moskve i ovdje priča postaje još zanimljivija. Sistem uključuje snažne radare sa faznom rešetkom, brze rakete presretače i automatizovani sistem upravljanja borbom. I to nije običan sistem. Sposoban je za istovremeno suzbijanje više prijetnji. Zamislite scenario u kojem nekoliko projektila istovremeno leti prema cilju. A-235 ih sve može pratiti i neutralisati. Ali pazi sad, za razliku od konvencionalnih raketnih sistema zemlja-vazduh, A-235 može napasti ciljeve koji se kreću u svemiru brzinom od nekoliko kilometara u sekundi. To su brzine koje su gotovo nestvarne za ljudsko oko ili u terminalnoj fazi njihove putanje kada su najopasniji. A glavna karakteristika sistema je njegov princip udar-ubij, kinetičkog presretanja pri ultravelikoj brzini. Ovo je drugačije od prethodnih presretača koji su često koristili eksplozivna punjenja. A-235 bukvalno ide na sudar sa pretećim ciljem. I baš tu nastaje problem za svakog potencijalnog napadača. Sistemi A-235 su umreženi sa ruskim satelitima za rano upozoravanje i radarima dugog dometa. Ako se otkrije lansiranje balističke rakete, sistemi brzo izračunavaju predviđenu tačku udara i lansiraju presretač na sudarni kurs. A radarska mreža A-235 sposobna je istovremeno pratiti 100 objekata i to nije sve. Može da razlikuje prave bojeve glave od mamaca i krhotina. To je u današnjem svetu presudno, jer su mamci postali toliko sofisticirani da je mnogo sistema ne mogu da ih razlikuju od pravog projektila. Hipersonične brzine omogućavaju presretačima da se brzo uzdignu u gornje slojeve atmosfere ili egzoatmosferski prostor, tamo gdje su konvencionalne aerodinamičke kontrolne površine neefikasne, navođenje na brodu i radari na zemlji
omogućavaju presretanje dolazeće bojeve glave ili detonaciju u blizini nje, sprečavajući je da dostigne cilj. Vreme odziva je, kako se navodi, vrlo kratko. Zato se koristi automatizovana obrada podataka i gotovo trenutno donošenje odluka. U takvim situacijama svaka sekunda je presudna. Ljudski odgovor je jednostavno prespor za ovakve prijetnje. Tokom testiranja sistem demonstrira napredne protivsatelitske sposobnosti i to je ono što dodatno zabrinjava zapadne vojne krugove. Sposoban je da deluje izvan atmosfere gdje obične rakete ne mogu da funkcionišu. Kao rezultat toga postao je jedan od sistema protivvazdušne odbrane na najvišim visinama u istoriji. Također, ovi sistemi su dizajnirani da zaštite političko i vojno rukovodstvo u Moskvi i oko nje, ali i da upravljaju nuklearnim potencijalom zemlje u slučaju strateškog napada velikih razmjera. Ovo odražava dugogodišnju sovjetsku i rusku doktrinu, koja pridaje izuzetan značaj zaštiti centara za donošenje odluka i nuklearnom ratu, jer, u krajnjoj liniji, ako su donosioci odluka zaštićeni, zemlja može da odgovori na napad. Mogućnosti A-235 pružaju jedinstven nivo zaštite ključnih strateških sredstava u Rusiji. Ove mogućnosti su dopunjene razvojem sistema S-500 nižeg nivoa, koji također presreće interkontinentalne balističke rakete i satelite. I tu dolazimo do globalne slike. Sjedinjene Američke Države i Kina razvijaju vlastite strateške sisteme raketne odbrane sljedeće generacije. Američki program Zlatna kupola i kineski sistem HQ-29, čije se predstavljanje očekivalo od 2026. godine, sve tri sile stalno povećavaju ulaganja u modernizaciju svojih strateških nuklearnih snaga. Očekuje se da će ruski odbrambeni sektor dati prioritet jačanju svog liderstva u ovoj oblasti. To znači proširenje i modernizaciju mreže A-235. Konkretno, bit će dopunjen programima kao što su S-550 i S-500, kao i svemirskim i zemaljskim senzorima nove generacije. Zato je važno razumjeti sljedeće. Ovaj sistem nije samo još jedno oružje u ruskom arsenalu. On predstavlja fundamentalnu promjenu u načinu na koji se velike sile štite od napada. U svijetu u kojem su hipersonične rakete i satelitsko oružje postali stvarnost, ovakvi odbrambeni sistemi nisu luksuz, oni su nužnost. Sa druge strane, postavlja se pitanje da li ovakvi sistemi postiču novu trku na oružanju. Ako jedna zemlja ima neprobojan štit, druge će pokušati da razviju još jači mač i tako u krug. Nije isključeno da se radi o političkoj poruci, ali isto tako nije isključeno da je ovo stvarna promjena u globalnom vojnom balansu. Ono što je posebno zanimljivo jeste činjenica da su američki mediji ti koji pišu o superiornosti ruskog sistema. Military Watch magazin, inače specijalizovan za vojne analize, nije poznat po naklonosti prema ruskom naoružanju. Kada oni priznaju da je A-235 bez premca, to treba uzeti sa ozbiljnošću. Ali naravno, ove informacije treba uzeti i sa oprezom. Zvanično, mnogo toga nije potvrđeno. Visoka tajnost sistema znači da većina podataka dolazi iz procjena i analiza, ne iz zvaničnih saopštenja. Ako su ovi navodi tačni, onda je Rusija napravila tehnološki skok koji mijenja odnose snaga. A pitanje koje se nameće je kako će Sjedinjene Američke Države i Kina odgovoriti na ovaj izazov. Već smo vidjeli da obe zemlje ulažu ogromne sume u svoje programe, ali da li će moći da dostignu nivo koji je A-235 postavio i da li je to uopšte moguće u dogledno vrijeme? Slobodno se može reći da smo svedoci jedne od najvećih promjena u strateškoj odbrani u posljednjih nekoliko decenija. A-235 ne samo da štiti, on odvraća. Svaki potencijalni napadač sada mora da računa s tim da njegovi projektili možda nikada neće stići do cilja. I za kraj, evo još jedne stvari koja je često zanemarena. Ovakvi sistemi nisu samo vojna stvar, oni su i politički signal. Pokušajte da zamislite šta ovaj sistem znači u pregovorima, u diplomatskim odnosima, u globalnoj politici, kada sedite za pregovaračkim stolom, a znate da je vaš glavni grad zaštićen takvim štitom, to vam daje potpuno drugačiju pregovaračku poziciju. Ovo je priča koja se tek piše. Razvoj nestaje, trka u naoružanju se nastavlja,
a mi smo samo posmatrači koji pokušavaju da razumeju šta se dešava. Možda je ovo samo početak nove ere u vojnoj tehnologiji ili možda samo još jedna stepenica na dugom putu. Vreme će naravno to pokazati. A ono što ovaj sistem čini posebno dramatičnim, a često se preleti, jeste potpuna promjena filozofije odbrane. Stari sistem A-135, koji je A-235 zamenio, oslanjao se na presretače sa nuklearnim bojevim glavama. To je bilo grubo i opasno rješenje. Doslovno ste detonirali nuklearnu napravu iznad svoje teritorije da biste uništili nadolazeći projektil. A-235 koristi potpuno drugačiji pristup. To je takozvani hit to kill, princip kinetičko presretanje pri ultra velikoj brzini. Zamislite da pogodite metak drugim metkom u letu. Samo što se ovdje radi o brzinama od nekoliko kilometara u sekundi, to je tehnološki podvig koji graniči se sa neverovatnim. Ova promjena je ključna jer eliminiše nuklearnu kontaminaciju iznad vlastitog neba i pokazuje koliko je ruska odbrambena tehnologija napredovala. Ovo nije samo sistem za odbranu od projektila. Tokom testiranja A-235 je demonstrirao napredne protivsatelitske sposobnosti. Sposoban je da deluje izvan atmosfere, gdje su obične rakete beskorisne. Ovoga prema nekim izvorima čini jednim od najviših sistema protivvazdušne odbrane ikada viđenih. To znači da ovaj sistem ne štiti samo od kopnenih prijetnji, već može da ugrozi i neprijateljske satelite u niskoj zemljinoj orbiti. U današnjem svijetu gdje vojske zavise od satelita za navigaciju, komunikaciju i izviđanje, ovo je ogromna strateška prednost. Također, mnogi zamišljaju A-235 kao samostojeći lanser, ali istina je mnogo složenija. Ovo je cijela povezana mreža. Sistem je umrežen sa satelitima za rano upozoravanje i radarima dugog dometa. Kada se otkrije lansiranje, cijeli sistem radi u realnom vremenu, računa putanju, razlikuje prave bojeve glave od mamaca, što je danas izuzetno složen zadatak, i šalje presretač na sudarni kurs. S obzirom da je vrijeme za reakciju izuzetno kratko, cijeli proces je automatizovan, sa gotovo trenutnim donošenjem odluka. Ovo nije pojedinačno oružje, već složeni, automatizovani odbrambeni ekosistem. A kada govorimo o tome kako NATO gleda na ruski sistem A-235, ovdje priča postaje još dramatičnija. Prema informacijama koje se pominju, ne radi se više samo o tehničkoj superiornosti, radi se o potresanju samih temelja nuklearne strategije Zapada. Ono što posebno brine analitičare, a o čemu se piše u izvještajima uglednog Britanskog kraljevskog instituta za ujedinjene službe, jeste potencijalni utjecaj na nuklearno odvraćanje Britanije i Francuske. Decenijama su se ove dve evropske nuklearne sile oslanjale na jednostavnu logiku. Čak i ako Rusija presretne deo projektila, dovoljan broj bojevih glava će proći kroz odbranu da bi se osigurala razorna odmazda. Međutim, istraživači upozoravaju da ova pretpostavka postaje sve manje pouzdana. Za razliku od Sjedinjenih Američkih Država, koje raspolažu ogromnim nuklearnim arsenalom i mogle bi jednostavno zatrpati odbranu velikim brojem projektila, evropske sile imaju mnogo ograničenije zalihe. Zato se postavlja pitanje šta ako A-235 zajedno sa SP-100 postane toliko efikasan da može da presretne značajan deo britanskih ili francuskih projektila. Tada bi cijeli koncept nezavisnog evropskog nuklearnog odvraćanja mogao da izgubi svoju svrhu. Zato izvještaj preporučuje nešto što se u strateškim krugovima smatra hitnim. Evropa mora da ubrza razvoj novih sistema za napad. Ne misli se samo na poboljšanje postojećih projektila, već na potpuno nove kategorije oružja poput hipersoničnih klizećih bojevih glava i sistema za brzi, konvencionalni napad sa podmornica. Logika je jasna. Ako ne možete garantovano da probijete ruski štit balističkim raketama, morate da razvijete oružje koje leti putanjama koje je teže presvesti. I tu dolazimo do još jedne stvari koja dodatno podiže tenziju. U pojedinim američkim medijima poput Forbesa spominju se ozbiljne rasprave o tome kako bi se ova prijetnja mogla riješiti na još radikalni način. Navodno se u Vašingtonu razmatraju opcije za fizičko uništavanje sistema A-235 direktno na lansirnim pozicijama.
Razlog za toliku zabrinutost jeste, kako se tvrdi, potencijalni protivsatelitski kapacitet ovog sistema. Procenjuje se da bi jednim lansiranjem mogao onesposobiti do 80% zapadne satelitske flote, što bi NATO praktično oslepilo bez komunikacije, bez navigacije, bez izviđanja. Međutim, i ovdje navode treba uzeti s oprezom, jer je reč o analizama i spekulacijama, a ne o zvaničnim planovima. Sa druge strane, postoje i analitičari koji pozivaju na oprez. Ističu da su ruski strateški sistemi protivraketne odbrane i dalje ograničeni u broju i koncentrisani uglavnom oko Moskve, te da se suočavaju sa značajnim tehničkim izazovima, naročito kada je reč o presretanju interkontinentalnih balističkih raketa izvan atmosfere. Neki smatraju da je još uvijek rano govoriti o fundamentalnoj promjeni strateškog balansa. Bez obzira na sve, ljudi, jasno je da je A-235 mnogo više od običnog oruđa. On je postao centralna tačka u novoj velikoj igri, ugrožava doktrinu, pokreće nove trke u naoružanju i, kako stvari stoje, izaziva paniku koja se ne viđa često. Svako dobro.